Servisne informacije. Dobro jutro, želi vam Radio D65. Poštovani slušalci, dobro jutro. Vi pratite servisne informacije Radija D65 za sredu 20. februar. Prijetno prepodne želi vam ekipa Radija D65. Dinar je danas ojačao prema evru za 0,1% ili 11 para, tako da je zvanični srednji kurs 111,25 dinara za 1 euro, saopštila je Narodna banka Srbije. Dinar je za 0,9% jači prema evru nego pre mjesec dana, a za 2,5% je slabiji nego pre godinu dana. Indikativni kurs dinara prema američkom dolaru ojačao je 0,2% i danas iznosi 83,21 dinar. Srpska valuta je u odnosu na američku jača za 0,8% na mjesečnom nivou, a slabija je na godišnjem nivou za 1,4%. U ambulanti hitne pomoći Doma zdravlja Odžaci noćas je bilo radno za dežurne lekare. Medicinski su zbrinuti pacijenti sa hipertenzijom, raznim virozama, astmatičari i pacijenti sa srčanim problemima. Dežurni lekari obavili su 6 intervencija na terenu, a 2 pacijenta su prevežena na dalje lečenje u Somborsku bolnicu. Radnici elektrodistribucije Odžaci za danas 20. februar i sutra 21. februar najavljuju radove na niskonaponskoj mreži u Bogojevu. U vremenu od 9 do 13 časova bez električne energije ostaće svi potrošači u Šumskoj ulici i to od ugla ulice Petefi Šandora do ulice 1. maja. Noćas je na području opštine Odžaci najniža temperatura vazduha bila 0 stepeni. Jutros u 7 sati izmeren je 1 stepen Celzijusa. Vazdušni pritisak je 1004 milibara, vlažnost vazduha 93%. Duva severozapadni vetar brzinom od 1 metra u sekundi. Prema prognozi meteorologa, do kraja dana na području opštine Odžaci zadržat će se oblačno vreme. Povremeno je moguća slaba kiša, a maksimalna dnevna temperatura kretaće se oko 5 stepeni. Podzemne vode se nalaze na 453 cm ispod tla. Na prevodnici Bogojevo jutros je izmeren vodostaj Dunava od 300 cm, što je za 24 cm manje u odnosu na jučerašnji vodostaj Dunava. U Srbiji će danas preovladavati oblačno vreme, mestimično će padati kiša i susnežica, saopštio je Hidrometeorološki zavod Srbije. Slaba kiša i susnežica uglavnom će padati u severnim i centralnim krajevima zemlje. Na planinama se očekuje sneg. Duvaće slab i umeren severozapadni vetar. Najniža temperatura se kretala od minus 3 do plus 2 stepena, a najviša dnevna bit će u intervalu od 4 na severozapadu zemlje do 9 stepeni na jugoistoku Srbije. Posle podne i uveče povremeno će padati slaba kiša. Najniža temperatura bit će 1, a najviša 5 stepeni. U delovima Srbije bit će narednih nedelju dana oblačno vreme sa kišom, a na visokim planinama se očekuje nove snežne padavine. Hronični bolesnici i dalje mogu osjećati degobe zbog nepovoljnih biometeoroloških prilika. Najizraženije će biti kod astmatičara i reumatičara. Od meteoropatskih reakcija moguće su razdražljivost, glavobolja i pospanost. Poštovani slušalci, pratili ste servisne informacije Radija D65. Hvala na pažnji i želimo vam prijatan ostatak dana.